dragi građani i građanke Bosne i Hercegovine. Zemlje članice Evropske unije su upravo dale zeleno svetlo za pristupne pregovore sa Evropskom unijom. Presretan sam zbog ove predivne zemlje i zbog svih vas. I moram reći da i za mene lično ovo je moment kojeg ću se zauvijek sjećati. Prije nešto više od godinu dana, sa dodjelom kandidatskog statusa, Evropska unija je poslala jasnu poruku i širom otvorila vrata, pokazujući da je spremna za proširenje. Danas znamo da je budućnost Bosne i Hercegovine u našoj Uniji. Jasno mi je da domaći politički procesi lako izazovu nepoverenje. Ipak, danas je Evropska unija prepoznala da su vaše institucije ostvarili što je potrebno i zaslužili ovu prekretnicu. Ovo je potvrda da je kompromis moguć i da su reforme na dohvat ruke. Šta to znači? Otvaranje pristupnih pregovora je važno priznanje i čini zemlju privlačnijom sa investitore i isto tako produbljuje vaše veze sa Evropskom unijom, počevši od milijardu euro za Bosnu i Hercegovinu iz plana rasta. Dakle, danas slavimo, a već sutra se mora nastaviti s radom. Sada znamo da se mogu preduzeti dodatni koraci i da će se morati otvoriti teške teme. Proces naredne faze, usvajanje čitavog seta prava i obaveza iz zakonodavstva Evropske unije, je sam po sebi vrlo intenzivan. Svaki iskorak jača demokratiju, vladavinu prava, poslovno okruženje, borbu protiv korupcije, životnu sredinu i još mnogo toga. Istovremeno, Evropska unija nastavlja da ulaže i pomaže kao niko drugi. Dragi građani, dragi prijatelji, prije 40 godina uspjeli ste organizovati nezaboravne olimpijske igre. Pokazali ste da ljudi ove zemlje mogu postići ogromni uspjehi kada za to postoji volja. Vjerujemo u ovu zemlju. Mi smo prijatelji, mi smo partneri i bit ćemo zajedno u Europske unije. Jer Bosna i Hercegovina je od uvijek u srcu Evrope.